Kralj Charles nasleđuje ne samo tron nakon smrti svoje majke, kraljice Elizabete II, već i njeno privatno bogatstvo, bez plaćanja poreza na nasljedstvo, što je privilegija rezervisana za nasljednike kralja. Britanski monarsi nisu obavezni da otkrivaju svoje privatne financije, ali prema Sunday Times listi bogatih 2022. godine kraljičina imovina je vredela oko 370 miliona funti, što je 5 miliona više u odnosu na prethodnu godinu. Buckinghamska palata, kraljevska londonska rezidencija i zamak Windsor, 30 km zapadno od Londona, državna su svojina. Međutim, zamak Balmoral, letovalište kraljevske porodice i rezidencija Sandringham bile su u vlasništvu kraljice i njih nasleđuje Charles. Kraljica je također posjedovala kolekciju kraljevskih maraka u vrednosti od oko 100 miliona funti, prema navodima Timesa 2021. godine. Kraljičino bogatstvo dodaje se ličnom bogatstvu Charlesa, procenjenom na 100 miliona dolara. Čuveni dragulji na kruni procenjeni su na oko 3 milijarde funti, simbolično su pripadali kraljici i automatski se prenose na njenog nasljednika. Princ Filip, suprug Elizabete, ostavio je skromnije bogatstvo od 30 miliona funti kada je umro u aprilu 2021. godine. Posjedovao je kolekciju slika od oko 3000 dela, od kojih je većina bila zaveštena prijateljima i porodici. Stručnjaci navode da je Elizabeta verovatno ostavila testament i da će neke manje sume novca naslediti bliski članovi porodice, ali ne i najveći deo bogatstva koji pripada Charlesu. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.